Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci, druženje kroz Sarajevsko jutro. Kao što sam i rekla, važan dan za Bosnu i Hercegovinu. Danas bi na zasjedanju Evropskog vijeća u Briselu trebalo biti odlučeno o početku pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Da li ćemo dobiti zeleno svjetlo, znaćemo danas, eventualno sutra. O ovome razgovaramo sa našim prvim gostom, Almir Terzić, politički analitičar. Dobro vam jutro i hvala na odvojenom vremenu. Dobro jutro vama i gledateljima televizije Sarajevo. Šta možemo očekivati danas, eventualno sutra? Šta zapravo vi očekujete od dešavanja u Briselu? Evo, malo prije smo govorili u neformalnom razgovoru. Nekako jučer dosta euforije oko očekivanja današnjih. Pa, imamo li razloga? Nemamo baš razloga za neku pretjeranu euforiju, s obzirom da smo evo nekako ostali na tom začelju pregovaračkog procesa do sada. Ja bih rekao da sasvim sigurno se očekuje da Evropsko vijeće da pozitivno svjetlo za da Bosna i Hercegovina uđe u taj sistem zapravo jednog administrativnog načina pregovaranja o punopravnom članstvu u Evropskoj uniji. Ali ono što je evo meni nekako od decembra prošle godine do sada ostalo zapaženo jeste da smo na neki način, ja ću reći, nepravedno potisnuti na to začelje. Jer ipak, znate šta, kad imate situaciju da jedna Moldavija koja ne kontrolira cjelokupnu svoju teritoriju, da jedna Ukrajina koja je u otvorenom ratu dobije otvaranje pregovora za članstvo u Evropskoj uniji, onda makoliko da je Bosna i Hercegovina kaskala za nekim reformama koje joj se stalno stavljaju na teret, odnosno domaćim političarima, mislim da smo nekako nepravedno bačeni na to začelje i da smo čak, evo ja ću se usuditi reći, u decembru prošle godine trebali da to dobijemo, bez obzira da li smo ne ispunili neke uslove ili nismo, jer ne možete imati posebne aršine za Bosnu i Hercegovinu, posebne aršine za neke druge zemlje, onda vi niste konzistentni u provođenju takve politike. A evo kad to nekako spominjete, evo zemlje Beneluksa, na Francuska je nezadovoljna u smislu da smatraju da je nekako su manje stroži prema Bosni i Hercegovini u odnosu na Ukrajinu i da bi tu trebali da budu ravnopravni i da za sve postoje ista pravila. Ma nisu, da pazite. Francuska je inače zemlja koja je protiv proširenja Evropske unije i jako će teško ići sa Francuskom u smislu svih zemalja Zapadnog Balkana kada je u pitanju proširenje Evropske unije, jer Francuska je uvidjela da jako teško funkcioniše Evropska unija po sadašnjim principima. Vi znate da je nužan konsenzus u donošenju odluka i zapravo da je u tom smislu Francuska ne može više da, i Njemačka, uslovno rečeno, kao dvije najveće zemlje Evropske unije, ne mogu više da kontroliraju taj proces unutar Evropske unije, jer neke zemlje iskaču iz tog sistema, kao što je recimo Mađarska koja donosi neka svoja pravila koja su protivna interesima Evropske unije. Poljska, imate u Poljskoj jako nazadovanje u smislu vladavine prava i demokratije. Tako da je poljski izvještaj jako negativan. Zapravo kritika je prema Poljskoj, kritika je prema Mađarskoj. Znate da su im uskraćivali mnoga evropska sredstva, fondove itd. Tako da ta priča o jedinstvenim kriterijima baš ne stoji u priči Evropske unije. Mislim da oni nisu posve, ajde ja ću se usuti tako reći, iskreni prema Zapadnom Balkanu kad govore o proširenju. Lijepo je govoriti da su vam vrata, svima su vrata otvorena. Sad se je pokazalo da i Gruzija koja je negdje na azijskom kontinentu, koja nikada nije imala do rata u Ukrajini tu, da tako kažemo, percepciju proširenja intenzivnog na Evropsku uniju, u Evropsku uniju, je dobila kandidatski status. Tako da ona je nekad bila planirana kao neko istočno susjedstvo Evropske unije sa nekim posebnim mehanizmima
u smislu trgovine, možda obrazovanja, razmjene studenata i svega toga, ali nikada da ide u intenzivno članstvo u Evropsku uniju. I sad imate jednu promjenu te slike, zato što Evropska unija želi da što više dođe na granicu Rusije, štiteći tako neke svoje interese. Je li, evo, pokazalo se to kod davanja za otvaranje pregovora Ukrajine i Moldavije. I Moldavija je jako kaskala. Ja se sjećam da je prije 20 godina prva kancelarija Evropske unije otvorena u Moldaviji. 20 mm-hmm. godina Moldavija nije napravila ni jedan iskorak i onda odjednom naprasno ide ka kandidatskom statusu, vrlo brzo nakon toga ide u otvaranje pregovora. Tako da ni Evropska unija nije posve, da tako kažemo, iskrena u smislu kad govori zemljama ili potiče određene zemlje, a prvenstveno mislim na Zapadni Balkan, jer mi realno ne idemo u Evropu. Mi smo dio Evrope, samo što nismo dio Evropske unije, odnosno te Evropske zajednice naroda. Tako da mi smo, uslovno rečeno, najbliži Evropskoj uniji, ako hoćete tako da percipiramo se. Da, upravo o tome koliko su zapravo iskreni, govorile su diplomate Evropske unije jučer. Jedni smatraju da jesu, jedni su ovog stava kojeg ste vi. Evo, Edin Forte jučer iz Brisela za medije rekao da je optimističan, međutim da postoje zemlje koje sa rezervom govore o ispunjavanju obaveza koje se pred BH vlasti stavili iz Brisela. Tu se stalno spominje zakon o sudu koji je iskinut sa dnevnog reda i da ukoliko i dobijemo to zeleno svjetlo, definitivno prva stvar koja će se morati raditi jeste zakon o sudu. Jeste, pazite. Vladavina prava je ono, dakle, od 35 poglavlja u koje ulazimo kad otvorimo pregovore. Mi još nećemo ući u taj sistem, ali dakle, imat ćemo te komisije između Bosne i Hercegovine i Evropske unije da terminišu ta otvorena pitanja. Mi ćemo se susresti sa velikim problemom, a prvi problem je vladavina prava. Na tome posebno insistira Evropska unija. Evo, namešćemo jedan primjer Albanije, koja je prije 4 godine dobila zeleno svjetlo za otvaranje pregovora. Njihova glavna kočnica u ovom sistemu da otvore zapravo te pregovore o članstvu Evropskoj unije je vladavina prava. I stalno Albanija stalno pada na tom ispitu. Pazite, oni su zatvorili na desetine, ako se sjećate, informacija, kockarnica, suzbijaju korupciju, kriminal. Međutim, to je sve nedovoljno koliko još toga ima. I onda nalaze na taj zid u Evropskoj uniji i kažu da, vi ste napravili određeni pomak, ali to još uvijek nije vladavina prava. Drugi sistem koji će nama također predstavljati problem je rješavanje imovine. Mi još uvijek u Bosni i Hercegovini nemamo čak ni zakon o državnoj imovini. Nemamo zakon o imovinsko-pravnim odnosima sa susjednim zemljama. Sjećate se da je zapeo sporazum sa Hrvatskom, da je on osporen, oboren i tako dalje. Mi još uvijek nismo riješili ni granična pitanja sa susjedima. To su pitanja na kojima insistira Evropska unija. Da biste imali integritet da razgovarate sa Evropskom unijom, vi morate znati u kojim granicama vi razgovarate. A mi nemamo sporazuma ni sa Hrvatskom, ni sa Srbijom. Dakle, to su oni problemi koji se susreću zemlje Zapadnog Balkana. I sjetite se koliko je Makedonija morala napora učiniti da bi zapravo došla do stadija kad je dobila zeleno svjetlo za otvaranje, čak i promijeniti svoje ime. To je veliko, veliko odricanje koje su Makedonci učinili da bi zapravo otvorili taj proces pregovaranja o punopravnom članstvu. Dakle, puno posla pred nama, puno ozbiljnih izazova i mislim da su političari u Bosni i Hercegovini mogli ovo vrijeme iskoristiti za donošenje određenih ili pripremu određene legislative koja će uslijediti nakon ovog procesa. I ja bih bio daleko sretniji, recimo, da su oni pripremili nekoliko strategija, da su pripremili nekoliko tih dokumenata koje je moguće, recimo, donijeti na Vijeću ministara za koje ne treba
parlament ili za koje, recimo, ne treba neka posebna entitetska kantonalna saglasnost i tako dalje, da su ih oni pripremili i rekli, kad su ovi kazali evo vam zeleno svjetlo, a oni rekli evo mi imamo već neki 10 stvari koje vam možemo ponuditi u tom nekom prvom. Pa čak da to i ne bude evo, zakon o sudu i ne znam, neki drugi zakoni koji su malo možda komplicirani zbog načina donošenja u našoj zemlji. Tako da bio bi daleko sretniji da su to radili, ali evo očito oni misle da će rješavanje tih krupnih pitanja biti nekakva prva obaveza. To je jako teško, jako će ići to problematično jer mi zapravo sutra ili preko sutra dobivamo nove obaveze koje moramo ispuniti. Nije to samo onih 14 prioriteta. Upravo sam to htjela da vas pitam. Možemo li očekivati da se danas u Briselu pred Bosnu i Hercegovinu stave neki novi uslovi? Naravno. Pazite, prvo što će vam kazati jeste da morate ispuniti onih 14 preporuka iz mišljenja Evropske komisije. Dakle, to je ona zadaća koja nam je od ranije ostala. Ali druga stepenica je, dakle, jačanje vladavine prava, borba protiv korupcije i kriminala, jačanje sistema integriteta manjinskih zajednica. Ma koliko to nama sada ovdje zvučalo možda nebitno ili Evropska unija jako insistira na pitanju jačih prava manjina u svojim, dakle, zemljama. I imat ćete sistem gdje će vam biti problem zašto, recimo, nema manjinskih naroda u nekim zakonodavnim tijelima, u institucijama Bosne i Hercegovine. Zašto im niste osigurali, omogućili? Ja se sjećam da smo mi jedno vrijeme imali u izbornom zakonu propisano da, recimo, manjine imaju osigurana mjesta u lokalnoj zajednici. To je onda naprasno ukinuto u međuvremenu. Mm-hmm. Zašto smo to ukidali? Mogli smo to ostaviti, evo sad unaprijediti u tom procesu i reći evo ispunjavamo jedan od važnijih kriterija, dajemo manjinskim zajednicama u Bosni i Hercegovini da budu proaktivni u ulozi, a pazite, nismo riješili ni pitanje konstitutivnih naroda. E, to je onaj problem koji će se nama otvoriti, jer zapravo, nažalost, mi smo možda jedina zemlja u Evropi, naravno, ne uzmajući ove zemlje koje su u ratu ili ne kontrolišu dijelove svojih teritorija, gdje građani nisu jednakopravni i ravnopravni na cijeloj njenoj teritoriji. Vi danas ne možete, nažalost, biti kandidat iz Republike Srpske ili iz Federacije, kako uzmete, zavisno od naroda kojem pripadate. To je pogubno za opstanak takvog sistema, jer to Evropska unija ne želi niti može da prihvati kao takvo. Mi morate imati jednake šanse. Da li ćete biti izabrani, da li ćete sjediti u parlamentima, to je druga stvar. Ali vi morate imati šansu da budete kandidat i da zapravo budete jednakopravni sa ostalim narodima i građanima koji žive u ovoj zemlji. Da. Parlament Nizozemski usvojio je tekst rezolucije koji ostavlja mogućnost premijera Marku Ruteu da danas u Briselu da zeleno svjetlo za Bosnu i Hercegovinu. Inače, Nizozemska je zemlja koja ima posebnu proceduru za odobravanje ovakvog koraka. Šta mislite, šta je promijenilo stav? Šta je uticalo da Nizozemska promijeni svoj stav? Ne znam konkretno šta bi uticalo s obzirom da je nizozemski premijer bio u Bosni i Hercegovini nedavno. Ali je činjenica, dakle, da bi eventualno negativan stav bilo koje zemlje Evropske unije u ovom trenutku prema Bosni i Hercegovini značio da oni zapravo Bosnu i Hercegovinu ne smatraju dijelom evropskog teritorija. Zato što jednostavno, kažem opet, situacija u kojoj zemlja u ratu može biti u pregovaračkom procesu sa Evropskom unijom zatvara svu priču. Jer drugo je to što je, recimo, primjera Island napustio pregovore sa Evropskom unijom. To je bila odluka Islanda. Ali ovdje je u pitanju otvoreni rat, otvoreni sukob gdje ne znate kako će se to sad na kraju završiti. A takva zemlja pregovara ili ima evo otvorene pregovore sa Evropskom unijom. Dakle, kakva god da je situacija u Bosni i Hercegovini, kako god da je stanje
oko Bosne i Hercegovine, u boljoj smo poziciji sigurno nego Ukrajina. Jer bar nismo u ratu trenutno. Možda jesmo verbalnom nekakvom, ali ovom otvorenom ratu nismo. Tako da bi stvarno bilo da tako kažemo, neprimjereno od bilo koje zemlje Evropske unije da u ovom trenutku koči, da tako kažemo, taj put Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. Da. Evo, imali smo priliku vidjeti, a i čuti da pojedinci iz Hrvatske pokušavaju na neki način opstruirati sve ovo što se dešava oko Bosne i Hercegovine. Smatrate li da je Hrvatska u svem ovome toliko bitna? Hrvatska gotovo da nije bitna. Uh-huh. Nažalost, mislim, to su činjenice. Dakle, mi smo vidjeli da koliko god taj proces insistiranja Hrvatske na ubrzanom procesu, ne samo Bosne i Hercegovine, nego bilo koje zemlje Zapadnog Balkana ne pije baš puno vode u Briselu, zato što o tome odlučuju neki drugi, prvenstveno velike zemlje, uključujući evo i neke zemlje kao što je Holandija, iako je možda mala zemlja, ali ima jak taj proces odlučivanja, odnosno mogućnosti da vas blokira. Tako da Hrvatska, nažalost, se, ja bih rekao, nekorektno ponaša prema Bosni i Hercegovini u smislu tog njegovanja komšijskog odnosa. Ako zaista Hrvatska želi da pomogne Bosni i Hercegovini, onda dajte da riješimo pitanje sporazuma o granicama, dajte da riješimo pitanje imovinsko-pravnih odnosa između dvije zemlje. I mi smo riješili veliki problem. Mm-hmm. S druge strane, samo insistiranje Hrvatske na nekakvom donošenju izbornog zakona po nekim pravima i mjerilima kako vide to određene strukture u Bosni i Hercegovini nije korektna. Jer znate šta, sljedeći mjesec dio građana ove zemlje će glasati i biti čak kandidati na izborima u susjednoj zemlji. Pa bih ja mogao onda postaviti pitanje kako je to neko važniji od drugih građana Bosne i Hercegovine. I onda vam pada u vodu priča da ste zapravo ugroženi, da ste neko ko je potlačen, da ste neko ko ne uživa bilo kakva prava. Jer kako možete biti ugroženi ako možete biti kandidat za najveće zakonodavno tijelo susjedne zemlje? To nemate nigdje u svijetu. Da ste žitelj jedne zemlje, a da možete da sjedite u parlamentu druge zemlje. Hrvati u Bosni i Hercegovini to mogu. Tako da mislim da Hrvatska treba da obrati pažnju da pomogne Bosni i Hercegovini na pravi način. Ja razumijem da oni mogu imati simpatije prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, to je sasvim prirodno, ali moraju imati i dobre odnose i sa Bošnjacima i sa Srbima, a jednako tako i sa svim drugim građanima u Bosni i Hercegovini. I moraju im, ako žele te istinski dobre komšijske odnose, moraju im pomoći da svi osjete da je Hrvatska prijatelj, a ne samo da to osjete Hrvati u Bosni i Hercegovini. Da. Nemamo puno još vremena za razgovor. Moglo bi se ovome pričati dugo. Evo, kratko za kraj, pitanje koje se često postavlja u posljednje vrijeme, posljednjih dana, ko će voditi ispred Bosne i Hercegovine pregovore sa Evropskom unijom, a nešto manje o ispunjavanju svih obaveza i benefitima koje bi nam to sve donijelo. E, to je ono što je, recimo, porazno kao naš prvi korak. Mm-hmm. To je naš, nekako evo, prvi minus, ja bih to kazao. Apsolutno je nebitno ko će biti pregovaran. Mislim, bitno je da to bude stručna, kvalitetna osoba i tako da. Međutim, nebitno je ime te osobe. Ako iza te osobe neće stajati politika ove zemlje, šta ćete vi ponuditi Briselu, šta ćete vi ponuditi novoj evropskoj administraciji, jer pazite, i oni ulaze u nove izbore. Vrlo, vrlo brzo, za manje od 100 dana su izbori u Evropskoj uniji. Mm-hmm. Slijedi izbor novih evropskih komesara. To je vrlo, vrlo malo da će biti Oliver Varhelji, mm-hmm, koji je do sad vodio te procese. Vi morate se upoznavati sa novim ljudima. Morate novim ljudima davati argumente zašto da vas podržavaju, zašto da vam zapravo daju dalji poticaj u smislu tog napretka Bosne i Hercegovine. I u tom smislu je bolje da evo političari u Bosni i Hercegovini iskoriste ovaj proces do uspostave nove Evropske komisije, donesu neka rješenja koja su moguća ovog trenutka, a neće ih blokirati ni entiteti ni kantoni, i kažu jednostavno evo mi smo
novoj Evropskoj komisiji. Znate kako bi to bilo divno, izabrana nova Evropska komisija, a vi na prvi sastanak odnesete materijale i kažete, evo, mi smo u Bosni i Hercegovini ovo vama donijeli kao neki znak da ćemo u buduće bolje razgovarati i pregovarati. To bi bilo sjajno za Bosnu i Hercegovinu. To bi bilo dobro kad bi bilo tako, a ne da se postavlja pitanje hoće li raspuštanje Evropskog parlamenta poremetiti nešto kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, s obzirom da slijede evropski izbor. Ali evo, nama ostaje da vidimo šta će se sve dešavati u narednom periodu, pogotovo šta će se desiti danas, eventualno sutra. Hoćemo li dobiti to zeleno svjetlo za pregovore s Evropskom unijom? Mnogi kažu da hoćemo, ali sad će se poslije dešavati. Sasvim sigurno da hoćemo. Dakle, mislim da je to gotovo završena stvar. Ali slijedi mukotrpan. Slijedi mukotrpan. Ja bi to kazao nama možda već u subotu, da tako kažemo, ilustrativno. Slijede vagoni novih obaveza koje moramo ispuniti. Tako da ja bih prije pozvao da se latimo posla, a manje da slavimo. Samo zajednički možemo uspjeti u svemu ovome i ne propustiti ovu šansu. Almire, hvala vam puno na odvojenom vremenu za Sarajevsko jutro. Hvala vam. Almir Terzić, politički analitičar, u proteklim minutama bio je gost Sarajevskog jutra. Uskoro će i naša reporterska ekipa javiti se sa novom pričom.